Stručna ekskurzija pirotskih poljoprivrednika ove godine na relaciji Bugarska-Turska-Grčka. Prijavljivanje je u toku i traje do 3. decembra. Interesovanje je veliko kao i svake godine. Mi svake godine menjamo destinacije gde vodimo poljoprivredne proizvođače i na naše insistiranje zahtevamo od institucije kojima se obraćamo za pravljanje programa da nam obezbede da program pre svega bude interesantan za naše poljoprivredne proizvođače i da mogu da vide približno one stvari kojima se oni bave na teritoriji našeg grada, to jest čime se oni bave na svojim poljoprivrednim gazdinstvima. Ovom prilikom posetit će Bugarsku, Tursku i Grčku i imaće priliku da vide nekoliko instituta gde se proizvodi sadni i voćarski materijal, da posete plastenike, staklenike, farme, da razgovaraju sa udruženjima poljoprivrednih proizvođača, da im oni kažu kako su ostvarivali sredstva preko IPARD fonda, da obiđu neke pčelarske zadruge. Program putovanja uradio je Institut za primenu nauke u poljoprivredi. Prednost ove godine imaju žene i mladi, nosioci poljoprivrednih gazdinstava, poljoprivrednici koji žive isključivo od poljoprivredne proizvodnje i oni koji do sada nisu bili na ovom putovanju. Želimo da na ovoj ekskurziji odu pre svega mladi i žene iz razloga pre svega zbog rodne ravnopravnosti. Uglavnom se dešavalo prvih godina da idu muškarci nosioci poljoprivrednih gazdinstava, ali smatramo da i žene nosioci poljoprivrednih gazdinstava podjednako učestvuju u proizvodnji na svojim gazdinstvama i da one treba da obilaze i da učestvuju u ovim stručnim ekskurzijama. Pa imamo popriličan broj i žena i mladih koji su nosioci poljoprivrednih gazdinstava. Neki su se registrovali iz razloga da bi mogli da dobiju određene subvencije koje daje država za mlade, pa su nosioci poljoprivrednih gazdinstava mladi, ali imamo i gazdinstva gde su iz, da kažem, iz praktičnih razloga nosioci stvarno žene i mladi koji se ozbiljno bave poljoprivrednom proizvodnjom i žive isključivo od poljoprivredne proizvodnje. Planirani budžet Fonda za poljoprivredu grada Pirota i za narednu godinu je 58 miliona dinara.